Ajde, usilujući ovu, no, ono što smo možda uvuci vam reći. Znači, lagerci, tokom 1900... Ne prekide, ja da je. A, smirici, ajde, nastavi. Tokom 1900, znači 40, dok je još trajao onaj rat i kum Americi. Ne prekide, znači čuću ti jagam. A ne, ne interesuje da razumije. U Americi, znači, tokom 1914. godine, kad ću... Sad ću, jebaj malo.